Selektor Dragan Stojković Piksi definitivno će biti smenjen sa mesta stratega nacionalnog tima Srbije. Naša reprezentacija sinoć je okončala takmičenje na Evropskom prvenstvu u Nemačkoj, a ceh za debakl platit će Stojković i samo je pitanje trenutka kada će odluka biti zvanična. Trenutno se traži model za rastanak, pošto se spekuliše da u ugovoru ima klauzulu u iznosu od 1.000.000 evra koja mu sledi u slučaju otkaza. Naravno, moraće da se ispoštuje procedura i da zaseda upravni odbor, na kojem će zvanično biti doneta odluka da se uruči otkaz Stojkoviću. Izvesno je da će otkaz dobiti i generalni sekretar Jovan Šurbatović, kome se na teret stavlja neverovatan gaf sa avionom reprezentacije Srbije. Podsjetimo, naš nacionalni tim je na Evropsko prvenstvo u Nemačkoj otputovao letelicom na kojoj je bila zastava Hrvatske, delom i zbog ogromnog pritiska javnosti, pošto su navijači, ali i mediji, izuzetno besni zbog izdanja našeg nacionalnog tima, ali i nastupa selektora Stojkovića na konferenciji za medije. On je u više navrata ponavljao da nije smak sveta i da se ekipa borila, a to je veoma iziritiralo dobar deo javnosti, ali i pojedine fudbalske stručnjake. Ostaje samo da se vidi na koji način će se rastati savez i Stojković, odnosno, da li će mu biti isplaćena navodna klauzula u iznosu od 1.000.000 evra, ili će uslediti sporazumni raskid saradnje.